Kao deo Akademije strukovnih studija Šumadije, Visoka tehnička mašinska škola strukovnih studija iz Trstenika prepoznala je Gornji Milanovac kao grad razvijene privrede kome bi trebalo predstaviti svoj studijski program kao i mogućnosti zapošljavanja i sticanja radnog iskustva nakon trogodišnjeg školovanja na ovoj visokoobrazovnoj instituciji. Odsek Trstenik nudi školovanje na 3 studijska programa na osnovnim studijama. Pre svega tu je proizvodno mašinstvo sa 2 odseka, mašinsko inženjerstvo i hidrolika i pneumatika, potom drumski saobraćaj i 3. studijski program informacione tehnologije. Ono što je za naše studente koji završe ova 3 studijska programa interesantno jeste da se oni vrlo lako zapošljavaju zato što kroz školovanje oni biraju, usmeravaju sami sebe kroz izborne predmete šta to žele u određenoj oblasti da budu. Jako atraktivan studijski program u poslednjih par godina jeste drumski saobraćaj, jer mladi kada završe mogu da rade u autoškolama kao predavači teorijske obuke, mogu da rade kao veštaci i procenitelji štete, mogu da se bave dijagnostikom jer imaju dosta toga što uče vezano za motore i motorna vozila, o samom radu vozila. Zatim mogu da rade na organizaciji drumskog saobraćaja špedicije. Što se tiče studenata informacionih tehnologija, osnovni nivo studija omogućava im da nauče principe projektovanja informacionih sistema, upravljanje radom računarskih centara, projektovanje računarske mreže, rad na njihovom održavanju, baze podataka, programiranje, dizajniranje sajtova i izrada mobilnih aplikacija, a sva ova znanja uobličuju se na master studijama. Za zainteresovane buduće studente, prema rečima profesorke Pecić, postoje 2 rešenja studiranja. Mi imamo 2 opcije studiranja. Studiranje sa time da vi budete u Trsteniku, stanujete u Trsteniku. Tu je na raspolaganju nov učeničko-studentski dom koji radi od pre 3 godine, gde je hrana i smeštaj za studente na mesečnom nivou 7.000 dinara, naravno za one koji studiraju na budžetu, jer je Akademija strukovnih studija i njeni odseci su državne visokoškolske institucije, pa imaju i planirana određena budžetska mesta na svim studijskim programima. Opcija studiranja iz radnog odnosa takođe je omogućena, vežbe se održavaju nedeljom, a tokom radne sedmice predavanja su online. Za samofinansirajuće studente pogodnost studiranja je plaćanje školarine u ratama, konkretno na odseku u Trsteniku školarina košta 60.000 dinara. Svim studentima omogućeno je korišćenje benefit kartica u restoranima, kafićima, prodavnicama garderobe i sportskim centrima.